Domaće, urbano, otkriveno i neotkriveno. Urbofon. Svijet domaće urbane glazbene scene. Urbofon. Doznajte više o domaćoj, urbanoj i nezavisnoj glazbenoj sceni. U eteru Radio Zadra. Urbofon. Pozdrav svima na početku još jednog izdanja Urbofona u kojem po običaju dobre domaće glazbe neće nedostajati. Družimo se s riječkim bendom Japanski premijeri, točnije s jednim od članova, Enverom Krivcem, a tu su i noviteti s nezavisne scene. Pa ostanite s nama u minutama koje slijede i uživajte. Svijet domaće urbane glazbene scene. Urbofon. Japanski premijeri nemaju veze s Japanom ni politikom. Dolaze iz Rijeke i u svojih 11 godina postojanja nisu održali ni jedan koncert uživo. Ipak to bi se u dogledno vrijeme moglo promijeniti jer su u ovo pandemijsko vrijeme krenuli razmišljati o okupljanju benda. Ovih su dana objavili svoj 7. studijski album New Green Cabaret, koji je nastao u suradnji s Vladom Simčićem Vavom i na kojem se nalazi najviše pjesama sa vokalom. Jezgru japanskih premijera čini autorski trio u sastavu Marin Juričić, Moris Mateljan i Enver Krivac, koji nam je otkrio više o bendu zanimljivog imena, ali i puno više od toga. Urbofon. Možemo za početak reći da ste nakon dosta vremena se vratili na scenu, objavili ste novi album. Za one koji nisu možda imali prilike malo više čuti o japanskim premijerima, vratimo se mrvicu unatrag i vidimo ko, kada i na koji način je postao japanski premijer. Japanski premijeri su nastali 2010. godine. Radi se o skupini, prije svega frendova, mi se jako dugo već znamo se još iz 90-ih, svirali smo i radili smo po raznim glazbenim projektima. Marin i Moris su bili u prilično ozbiljnim bendovima, Marin u nekakvim jazz sastavima ovdje po Liburniji, Moris isto tako po nekakvim rock sastavima zajedno. Njih dvojica su bili u jednom prog folk bendu koji se zvao Kvadrat Nodno ovdje u Rijeci, koji je bio dosta tako, pa recimo važan za tu malu scenu ovdje. Krajem 90-ih ja sam bio u Mandrilima 3 godine, ali su bili dosta aktivni krajem 90-ih kroz 2000-te i tako imali smo nekakvog glazbenog iskustva i sve nam je to nekako lagano išlo na živce, jer što se tiče probi i tih nekakvih minucioznosti vezanih uz žive nastupe i jednostavno smo nekako se spojili oko ideje da bi voljeli zaista samo snimati glazbu kod kuće i uživati u tome, staviti na internet i ne baviti se tim nekakvim drugim izvan produkcijskim situacijama, pa smo se po tome nekako povezali i jednostavno tako počeli raditi glazbu za svoj gušt, čisto da je stavljamo na internet i da uživamo u tome mi i nekoliko naših prijatelja, zaista bez nekakve velike pretenzije. I onda je to se zarolalo i nekako 10 godina već traje i nas je same iznenadilo da je to u biti jedan puno ozbiljniji glazbeni projekt nego što smo mi na samom početku to zamislili. Japanski premijeri su onda kroz to vrijeme postali više nekako art kolektiv nego samo band, jer ima tu i svega, radili smo glazbu za predstave, radili smo dosta videa, dosta nekakvog arta sa strane, tako da se to sve razvilo u jednu glazbenu umjetničku proširenu obitelj od nas trojice i plus dodatnih članova kao što je vokalistica naša Petra koja je s nama radila 10 godina, pa onda nekakvi glazbeni drugi suradnici i tako. Mm-hmm. A ime je čista zafrkancija. Mislim, volimo Japan kao zemlju i kulturu, ali nismo toliko fascinirani njome. Što si bio u tome da nam to jednostavno dobro zvuči. Ali ono što ostaje svakako je već prepoznatljivi zvuk. Snimili ste 7. album. Spomenuo si već da suradnje su česte. Vidjeli smo i kroz prošli singl. Surađivali ste i sa Vavom. Što sve donosi zapravo novi album? Koliko suradnje i koliko je to instrumentalni album, a koliko zapravo ima i pjesama sa vokalom? Većina našeg rada kroz tih 10 godina, kroz tih 6 albuma i 6 EP-a još nekoliko singlova je bio instrumentalna glazba, ne? Uglavnom nekakav spoj elektronike i akustične glazbe, da to bio jazz ili neki easy listening ili neki library music ili nešto, uvijek je to bilo, uvijek sam to spajao kao producent sa elektronikom i onda je to uglavnom dominantno sve bilo nekako instrumentalno. I onda smo unazad 2-3 godine počeli pisati pjesme. Mislim, pisali smo ih i prije, ali vrlo sramežljivo, vrlo onako eksperimentalno za sebe, jer smo uvijek mislili da je to nešto najteže na svijetu i je,
ali smo vidjeli da možemo i onda nam se omililo to nekako i onda smo sve više i više pjesama počeli raditi, ali nismo ih izdavali, ne. I onda se Vava pojavio u toj cijeloj priči, mi smo zaista mislili s tim napraviti jednu onako baš instrumentalnu jam ploču gdje mi nešto kuhamo, onda Vava svira preko toga svoju gitaru, ambientalnu i drugačiju. I s obzirom da tako nismo imali nekakav rok, to se polako razvijalo, vidjeli smo da mnogo tih instrumentalnih dijelova, odnosno instrumentalnih skladbi ima u sebi fantastičan potencijal da ih se pretvori u pjevane pjesme, u songove sa liriksima i tako dalje. I onda smo počeli tu ploču nekako pretvarati u to. Tako da rezultat je 6 songova i 4 instrumentala, što je najviše songova do sada što smo ikad stavili na neko izdanje. A Vava nam je bio logičan odabir, znamo se naravno, Vava je vrlo prominentan lik ovdje na riječkoj, ali ne samo i na riječkoj sceni. Ja ga jako davno znam još iz radijskih dana, sa kraja 90-ih i tako dalje. I nekako logično nam je bilo da se s njim spojimo glazbeno, zato što on ima jedan niz izdanja zadnjih 10 godina koje su dominantno ambientalna, instrumentalna, gitarska glazba, onako dosta filmska, a i mi smo na svoju foru u tom izričaju bili i onda to je bila stvarno logična ideja da se to spoji. Vi slušate Urbofon, ja sam Vava iz grupe Turisti iz Rijeke. Spomenuo se, moram te pitati, radijske dane. Zapravo imali ste sjajan radio svid u Rijeci, kojeg sam i ja rado slušala. Koliko si zapravo bio vezan za radio, koliko radio danas voliš kao medij? Pa mislim, ja sam radijski čovjek true and true od srednje škole. Ja sam iz Gorskog kotara, inače na radio dijalnicama isto danas potpuno drugom jednom radio nego što je onda bio. Proveo svoje jako mlade dane, onda kad sam došao u Rijeku, onda sam na tom radio svidu proveo 12 godina, nakon toga nešto malo kratko i na Soundsetu, prije nekakvih 4-5 godina je moja radijska karijera završila. Radio se prilično promijenio, to znači sigurno i sama zadnjih 20 godina, tako da ja nekako više se tu ne vidim osobno, a i život se odvede u nekakvom drugom smjeru, pa eto, tako više nisam uz radio, ali radio je ogroman dio mog života, mislim da me je oblikovao svakako. Mm-hmm. Ali evo, kad bi morao birati neki, recimo, dragi mediji, znaš kako to već ide, neki ljudi rađe gledaju TV, neki slušaju radio, neki nešto drugo, što bi ti rekao za sebe? Pa ja sam više, skužio sam kroz godine da sam više vizualan. Mm-hmm. Mada mislim, radio je prva prava ljubav, to nikad ne može otići. Ali ima jedan problem, isto ti kao radijska žena ćeš mi sigurno shvatiti, ima ona izreka, znaš ne jedeš kobasice više kad saznaš kako se kobasice rade. Znači onda, jako mi je teško slušati radio kao nekakav civil, čisto uvijek znam i uvijek kontam što se tamo iza zbiva, koliko su sad još imali minuta do toga, da li su sad napravili ovo, tako da mi je jako teško opuštati da slušati radio, uvijek ja nešto kalkuliram što se iza zvučnika zbiva. Jasno, ali evo, što se tiče same glazbe, sad nije bitno s kojeg medija dolazi, što recimo voliš danas slušati, a na čemu si možda odrastao, koliko se taj izričaj mijenjao glazbeni ili ukus? Pa ne znam, ja za sebe volim reći da sam prilično eklektičan, mislim da je to dosta istina, zato što, ja uz radio sam odrastao, tako da pop glazba, vrlo široki dijapazon pop glazba mi je jako drag i utjecaju na mene, ali što se tiče nekakvog baš osobnog, ne znam, Pink Floyd je uvijek najbolji band, znaš, kad dan završi i kad treba, when the chips are down, znaš kako kažu, onda Pink Floyd je nekakva baza, onda iz toga i ne znam, Radiohead i tako neki bendovi, uglavnom taj neki alter indie izričaj, onda jako puno elektronika mi je užasno važna, to je recimo moj jazz, to mi je isto užasno važno. Ne znam, spoj, mislim, ja uvijek govorim kad si otvoren prema svijetu i životu, kad ti znatiželjan, puno toga ti uđe u život i nešto što ti za sebe misliš da nisi, ako si otvoren prema stvarima, onda će ti stvari doći u život i pomiješati se i napraviti nešto novo od tebe, ako im to dozvoliš. Ne? Ja pokušavam biti otvoren prema puno toga. Recimo, u japanskim primjerima je jako zanimljivo to što smo mi zaista nas trojica, znači Marin, Moris i ja koji činimo trio, taj core japanskih premijera, mi po svim zakonima prirode i fizike i kemije ne bi trebali uopće zajedno raditi glazbu, smo toliko stilski različiti da je to baš kriminalno nekad. Ali je upravo u tom spoju što ne? Zato što nekako demokratski i ravnopravno zvuk japanskih primjera se stoji od interesa sve trojice. Mislim da je to isto dobar dokaz da treba dozvoliti širinu i miješanje i otvorenost prema raznim
stilovima, žanrovima, a danas ih barem ima koliko god hoćeš. Jasno, naravno. I sve se isprepliče tako da u biti je teško ponekad i možda i nepotrebno razgovarati upravo o žanrovima, ono gdje se tko nalazi. Ako idemo na... Pa da, oprosti, ako idemo na brat sad, evo baš sam tu u sobi gdje su mi ploče, ako idem na brat, onda moram svih 400-500 naslova pročitati, jer to je sve jednako važno. Onda ne znam koliko to ima smisla. Ma jasno, ali ovo znači recimo uvijek je zanimljivo iz današnje pozicije gledati kako se mladi razvijaju, što im je, ajmo reći, dostupno, da li medijski ili kroz njihove neke kanale i koliko su spremni zapravo onako tražiti nešto dublje, tražiti nešto neobičnije i slično, koliko je nama zapravo drugačije jednostavno išlo sve skupa i bilo je puno nedostupnije i ljudi su se stvarno morali potruditi da dođu do određenih snimaka, pa onda u tom smislu mi je zanimljivo čuti recimo što si ti prvo čuo inicijalno da si se zaljubio kao klinac, ne znam, u neku glazbu ili si sam počeo istraživati dalje. Pa gle, ja sam, to sam u jednoj svojoj priči napisao davno, jedna od prvih stvari koje se sjećam uopće s radija je Hotel California od Eaglesa. Nisu mi Eaglesi užasno važan band ili Hotel California toliko već ispravna pjesma, mislim genijalna je, ali znamo njen status, ali recimo to je jedna od prvih stvari koje se ja glazbeno sjećam. Znači, ili ne znam, nekakva rana Kate Bush ili što god se vrtilo ranih 80-ih po radiju. Internet se pojavio u međuvremenu, pa je danas je stvarno toga dostupno. Ja imam, super mi je primjer, recimo, ovo ti mogu reći, kad sam bio mali, full mali, moji starci su kupovali Start, se zvao taj magazin, bio je full popularan, I unutra sam, ko klinac, ja to čitam i sve, dobro, bile su gole žene unutra isto, to je, ali je bio je ozbiljan časopis u isto vrijeme. Sjećam se da sam čitao nešto o Filipu Glassu, ne? I znači, Filip Glass, minimalizam, Einstein na plaži, to mi je toliko jako zanimljivo bilo zvučalo da sam lud sam bio od toga. Onda sam se mišljao kako to zvuči, jer ti si to mogu čuti onda 80 ne znam koje. Ne? Danas šta god čuješ samo ukucaš i odmah ti je iste sekunde ti je u dnevnom boravku ili u sobi ili gdje jesi. Mislim, to je ogromna razlika, zvuči možda ovako malo banalno kad se kaže, ali je to fakat promijenilo sve. Ne? Jer sad, ako si znatiželjan, možeš doći do bilo čega u nekoliko sekundi. Istina. To je fantastično. Je, apsolutno. Ajmo vidjeti još neke ovako druge strasti, ljubavi i slično, jer vrlo si svestrana osoba. Spomenuli smo radio, naravno ovaj glazbeni dio je tu. Što još radiš u slobodno vrijeme ili što ti ispunjava nekako život? Pa ne znam, ja se dosta pisanjem bavim, imam nekoliko knjiga vani, kratkih priča i bavim se isto tako edukacijom u kreativnom pisanju, predajem u sklopu Centra za kreativno pisanje kratku prozu, tako da to isto, time se isto dosta bavim, mada možda u zadnje vrijeme nešto malo manje. Ne znam, kroz taj rad s japanskim premijerima otkrio sam kako se video radi i kako se u zadnjih 10 godina se time počeo baviti, to sve samouk. I to je uglavnom to. Mislim, ja nešto iz stripove sam radio prije i crtao sam, ali to sve nekako se smanji kroz godine, pogotovo kad se baviš sa puno stvari, onda se to destilira zbog jednostavno realnosti života na nešto, na možda 2-3 stvari koje to moraš raditi zbog novaca i tako dalje. Ali ono što me u biti najviše, dobro sad neću pričati o tome šta radim za pare, ali ono što me najviše kreativno zaokuplja zadnjih godinu dana je to da pokušavamo japanske premijere pretvoriti iz studijskog benda u živi bend, pa onda imamo kako to ide, probe, svi ti detalji, a s obzirom da se radi o takvom nekakvom zvuku kojeg ne možemo nas trojica rekreirati uživo, onda smo se okupili, imamo još ljude oko sebe, tako da nas je sad 8, a naš ansambl od 8 ljudi je već jedna ozbiljna logističko-politička stvar koja se treba organizirati. Nimalo laka. Ne, da, vrlo ambiciozna, dosta suluda, pogotovo u ovo vrijeme sad. Tako da to mi najviše, zajedno sa mojim dragim prijateljima i kolegama, oduzima najviše vremena u zadnje vrijeme. Sigurno, apsolutno, ali u svakom slučaju veselimo se čuti uživo, jer nekako šta ja znam, ljudi koji vole slušati glazbu i onda ju nekako žele čuti uživo, a nekad se to ne može jer je to virtualno, onda je to u svakom slučaju s vaše strane zaloga ili izazov, s naše strane ljudi koji slušaju glazbu svakako veselje. Moram te pitati vezano za književnost, evo ti si super sugovornik, da vidimo što možda si nešto novo pročitao, a što je dosta dobro i što bi možda mogao preporučiti. Ja ti recimo nisam baš neki potpuno ludi čitač. Ja više volim pogledati intervju od sat i pol s nekim pistem nego pročitati njegovu knjigu, jer umjetnici su mi
najzanimljiviji, ali čitam tu i tamo. Gle, ne čitam nove stvari, nego nadoknađujem rupe iz prošlosti, a ima ih jako puno, jer jako dobrih knjiga ima jako puno. Pa sad ono što nadoknađujem, ono nije novi naslov, zato sam ti to tako rekao, je Paul Auster, njegova njujorška trilogija. To je tek sad kod mene došlo na red i oduševljen sam. Mind blown, ono totalno. Eto, jesi čitao? Nisam, ali to je to. Znači, toliko se svega hiperprodukcija i filmova i naslova i glazbe, da jednostavno svakome nešto što čuje može postati nešto novo. Tako da nije toliko ni do izdanja, ni do vremena, nego naprosto do izbora, ajmo reći. Šta dođe na red. Da, da, dođe. Mislim, evo, drago mi je da je došao na red. Mislim, ja znam za tu knjigu i zbog nekih filmova koji su možda popularizirali njegovo pisanje i tako dalje. I mi je drago da je došao na red. Eto, super. Neka. Ja sam još uvijek zapela na ovom Karl Ove Knausgardu i njegovoj Moja borba, 6 tomova, tako da... Još uvijek se boriš. Još uvijek se borim. Mislim, super je tekst, ali naprosto život u vrijeme, realnost i ostalo, onda čovjek malo sam usporeni film. Što si rekao, ne može se istim intenzitetom čovjek baviti istim stvarima, ali u svakom slučaju nekad nešto dođe prvo, pa onda se samo time baviš, nešto malo ostane po strani i tako dalje, ali u svakom slučaju super je kad imaš više različitih opcija, ljubavi, strasti i slično. Nikad nije dosadno zapravo. To upravo to ti reći, nikad nije dosadno onda. Album koji je upravo objavljen nosi naziv New Green Cabaret. Sam naziv je isto ovako, mislim, čini mi se zanimljiv i prošli singl o kojem smo pričali je imao u sebi boju, Talo Blue. Rekao si mi da boje nisu nekako baš bile intencija u startu da razmišljate, ne znam, da cijeli album ima neku vrstu povezanosti sa bojama, ali koliko vam je bitan vizualni identitet kad radite bilo spotove ili cover ili nešto, koliko se zapravo vremena izdvaja na taj dio? Pa to nam je jako važno bilo zato što nismo bili bend uživo, nismo nastupali i nismo imali pjesme s riječima. I onda nekako ti treba vizual da to sve skupa podrži, da ispriča jednu dodatnu priču koja se inače, velim, kad imaš pjesme priča pojavljivanjem ne znam, u medijima, na pozornicama i tako dalje. Tako da ta nekakva vizualna strana, pogotovo video strana, je izašla iz potrebe, čisto iz prirode glazbe i prirode naše prezentacije, odnosno prezentacije naše glazbe. Zato je tu vizualna strana dosta velim važna, pogotovo velim video. Isto tako i coveri. Znači, na jedno vrijeme smo, s obzirom da je takva priroda velim tog glazbenog projekta bila takva, samo vizualno videom preko YouTube-a i komunicirali. Sve što smo imali za reći, a da nije bila glazba, smo na taj način. I to još uvijek se u biti izbiva na taj način. Ne znam, meni je, jako mi je čudno za ovaj New Green Cabaret, ovo je sad prvi put u 10 godina, 11 sad već, da mi nismo radili cover i da mi nemamo nikakve veze sa omotom niti sa vizualnim identitetom, zato što ovo je tako poseban projekt zajedno sa Vavom, pa je tu se u priči pojavio i njegov dosadašnji dizajner, to je Mladen Stipanović Stipe, koji je zaista faca što se toga tiče. Prije 2 godine imao izložbu svojih radova jer je toliko vezan uz riječku scenu što se vizuala tiče, da je cijela jedna izložba već iza njega jako puno godina odličnog rada sa puno bendova ovdje. Tako da, velim ti, super je cover i sve to genijalno, ali baš mi je onako čudno mi, jer je prvi put neko to drugi radi. Još ću te pitati jednu stvar koja mi isto se čini ovako zanimljiva, s obzirom da si rekao da ste onako imali malo spoticanja oko pjevnih pjesama, dakle oko tekstova i slično. Je li na ovom albumu, znači sve što možemo čuti, je otpjevala Petra ili je bilo još drugih vokalnih suradnji i ko u tom slučaju piše tekstove? Petra je otpjevala 3 pjesme, Petra Gržetić-Fuček, s njom smo radili 10 godina i ona nam je, uglavnom njezin glas nam je služio kao instrument, jer smo je uglavnom tjerali da pjeva U i A. Nismo je pisali baš puno stihova. I onda nešto, unazad 2-3 godine je to počelo biti češće, jer smo vidjeli da možemo, a i počelo nas je to nekako svrbiti, jer gle, pop pjesma, odnosno pjesma je po meni kraljica forme, 3,5-4 minute, pa nam je to i izazov. Petra ne radi više toliko s nama, ima nekakvih svojih obaveza, svoj život. Zadnjih 2 godine više radimo sa Lorenom Žulić, koja je sad glavni vokal u našem bendu, tako da ona otpjevala 2 pjesme i s obzirom da je Vava u privatnoj vezi sa Ivom Močibom, sa vrlo poznatom vokalisticom, članicom Enica, članicom Turista, bilo je nekako apsolutno logično da i ona zapjeva na tom albumu, tako da smo jednu pjesmu dali i njoj. Tako da, eto, Iva, Petra i Lorena, imamo 3
3 vokala, ono, to mi je super, mi je to kad kliknem play, onako, znači, inače volim recimo takve bendove kad imaju više vokala, ne znam, se sjećaš benda Gomez, engleskog benda, ono, 3 muška vokala i onda, znači, onda je ta glazbena slika jako zanimljiva kroz span od, ne znam, 45-50 minuta koliko album traje. Je, u najmanju ruku kao malo onako kompilacijski, jel da daje štih? Pa da, ono, znaš, ono, ko Gorillaz, recimo, da. Mislim, imaš Damon Albarna koji uvijek tu nešto šuška, a u biti ono imaš 20 različitih vokalista, ne, mislim, to je takav projekt, ono. Ali mi nismo planski išli u to, na kraju to tako nekako zvuči i to mi je super. Jasno, ma to je najbitnije, vidim da zapravo nekako sukus priče je da si jako zadovoljan s onim što je vani, a s druge strane to se onda naravno pretoče i prema slušateljima, tako da u tom smislu ja sam sretna evo da možemo naravno predstavljati i kroz Urbofon vaš novi album i da pozivam sve slušatelje zapravo da poprate japanske premijere, čuju i ono ranije što ste radili i veselimo se naravno čuti vas uživo. Danas sutra i kad korona prestane, kad budemo mogli zapravo uživati ponovno u svirkama uživo. Se nadam, ja ne znam koliko će to biti, to nam jako sporo ide, s obzirom na logistiku i s obzirom na kakvo je vrijeme, ali ono, kad bude, ja ću vam se svakako javiti. A ovaj cijeli back katalog naš uvijek možete na našem Bandcampu, ono, doslovno besplatno skinuti i poslušati. Hvala ti puno na razgovoru i na izdvojenom vremenu i evo, čućemo se i predstavljati nove uratke i puno sreće u svemu što slijedi. Hvala puno što sam imao priliku pričati s vama. Baš, ja volim pričati o našoj glazbi, tako da je svaka prilika za to je super. Hvala puno.